Pa evo, mogu da kažem da je ovu školsku godinu, kao i sve ostale do sada, završavamo sa izuzetnim uspehom naših učenika, od uspeha na završnom ispitu do učešća na takmičenjima, na republičkim takmičenjima smo ove godine imali 58 učenika, na okružnim smo imali 492, na opštinskim 358 učenika. Odličnih učenika na nivou škole je preko 400, tako da smo izuzetno zadovoljni nastavom i van nastavnim aktivnostima u ovoj školskoj godini. Naravno, pored obrazovne komponente koju škola ima, vrlo je važna i ta vaspitna komponenta koja se ogleda u raznoraznim van nastavnim aktivnostima, radionicama, raznim humanitarnim priredbama i svim onim aktivnostima koje doprinose da deca svoje slobodno vreme i neke svoje osobine ličnosti i moralne vrednosti formiraju, usmeravaju u pozitivnom pravcu da bi sutra bili zdravi i srećni odrasli ljudi. Jeste li zadovoljni kako ste generaciju ispratili kada su vas maci u pitanju? Ispratili smo jednu dobru generaciju, bilo je tu pojedinaca koji su možda malo ponekad kršili pravilo ponašanja, ali evo i na samom završnom ispitu su pokazali da su oni ipak deca koja će izgraditi svoju budućnost.